mene i ovog trenutku vam oduzimam riječ. Ja ovog trenutku vam oduzimam riječ, jer ste uvrede uputili. Izvolite, poslaniče, izvolite, poslaniče Šekoviću, niko ovdje vriđati, nikoga neće, jer ja se sa poštovanjem odnosim prema svakom članu ovog parlamenta. Izvolite, poslaniče Šeković. Aleks, dajmo se. Aleks, pauzu da daš, da hoćeš. Dajem pauzu zbog tenzija u sali, zbog par minuta, izvolite.